Nakon dužeg perioda kišnih dana suočavamo se sa velikim vrućinama. To znatno utiče na zdravlje ne samo hroničnih bolesnika, već i na relativno zdrave ljude. Organizam se izlaže dejstvu visokih temperatura, pa se treba aklimatizovati. Kako se ponašati u ovakvim vremenskim uslovima kad temperatura pređe 35 stepeni? Razgovaramo sa dr. Slavicom Majstorović-Šepecanović iz Doma zdravlja u Smederevskoj Palanci. Doktorka, kad je temperatura oko 35, vrlo teško se funkcioniše preko dana. Sparina je, pa na ovako visoke temperature reaguju i potpuno zdrave osobe, ali i hronični bolesnici. Kako se ponašati? Naravno, ovo vreme je dosta onako rizično, kako za zdrave, tako i za hronične bolesnike, jer ove visoke temperature deluju na organizam i na taj način pogoršavaju, da kažem, stanje, dolazi do pregrijavanja. To utiče znači na hronične bolesnike, na dijabetičare, na asmatičare, uopšte stare ljude preko 65 godina i naravno na decu, trudnice takođe. Ono što je bitno znači u ovom periodu da se obrati pažnja, znači da se u toku dana, koliko je to moguće, znači prostorije zatvaraju, spuštaju roletne, ko ima klimu naravno može da koristi. Ono što je bitno kod upotrebe klime, da ta temperatura ne bude, u odnosu na spoljnu temperaturu, da bude velika razlika, obično to je negde oko 8 stepeni, da ne bi štetno uticalo znači, na organizam ta nagla izlaz i ulaz iz prostorija koje smo raskladili. Uglavnom, ljudi treba da unose dosta tečnosti, što je najvažnije za organizam. Znoje se, znači troši se, nedostatak kalijuma, magnezijuma, znači sve to treba nadoknaditi. Lagana hrana u ovom periodu takođe će da prija, znači neko voće, povrće, dosta tečnosti, manje slano. Isto je znači, bitno da se što češće u toku noći znači, provetravaju prostorije, da se rashlađuje prostorije u kojoj boravimo i najvažnije je da se ne dođe znači, do dehidratacije organizma, kako ne bi se neka njihova oboljenja kod hroničnih bolesnika u ovom periodu pogoršala. Dakle, što više tečnosti da se unosi i kad pominjete hronične pacijente tokom letnjeg perioda, ali kad dođu do ove promene vremena, dođe i do variranja krvnog pritiska, kako se ponašati, da li na svoju ruku ili konsultovati lekara? Uglavnom, ti hronični bolesnici, znači već duži niz godina oni boluju od tih kardiovaskularnih oboljenja, ako pričamo o hipertoničarima, i oni znaju kako da se ponašaju u ovom periodu. Za ove, da kažem, nove koje od skoro imaju te probleme, ono što je bitno, znači dolazi uglavnom do pada pritiska, uglavnom to niži neki pritisak, tu bi trebala da se koriguje terapija, da se smanji u ovom periodu kad su ove vrućine, ali uz unos dosta tečnosti to može i da bude i uz dejstvo lekova naravno i da nema potrebe za korekcion terapija. Ako nekom ima, na primjer, neke oscilacije veće, ono poželim da se javi lekaru kako bi mu on odredio ili eventualno promenio lek. Ono što vi svakako savjetujete da se svi poslove obavljaju u ranim jutarnjim i poslepodnevnim satima i ne izlagati se suncu u onom najtoplijem delu dana, dolazi do sunčanice, toplotnog udara. Jeste, uglavnom ljudi imaju i obaveze u ovom periodu, neki rade, imamo ljude koji se bavi poljoprivredom. Ovo vreme je dosta, znači, štetno, da kažem, izlaganje suncu, naročito u periodu od 10 do 5 popodne, do 17, znači časova. Poželjno da se ti poslovi, ako već moraju nešto da rade, obave u tim jutarnjim satima, na primjer od 4 do 7 ujutru. Ako neko ima potrebu, ljudi na gradilištu ili već zavisi čime se bave, da budu zaštićeni, znači da se nosi neki šeširi, kačketi, naročito decu ne bi trebalo izlagati u ovom periodu, znači preko dana, direktno suncu i rashlađivanje, znači neki hladni napici, onako, mereno. Evo, pominjete i obaveze tokom dana i tu je ta fizička aktivnost. Da li je treba možda smanjiti u ovim vrelim danima? Trebalo bi da se smanji ta fizička aktivnost u toku dana, ako baš nešto mora da se radi rano izjutra, eventualno u tim kasnim nekim večernim satima, naročito ljudi koji, na primjer, vežbu, imamo ljude koji idu u teretani, to znači ne bi bilo poželjno u toku dana da se izlažu u nekoj fizičkoj aktivnosti. Uglavnom, znači sve poslove treba obavljati u vremenu posle 5, eventualno, da kažem, u toku večernjih sati.